45. Sve što niste znali o dolini smrti u SAD-u. Vijesti 5. jun. Pustinska dolina smrti u istočnoj Kaliforniji je mjesto ekstremnih temperatura, visina i životne sredine, što je čini središtem neki od najspektakularnijih prirodnih i historijskih fenomena koji su ikada zabilježeni na planeti. Umjetnička djela iz 3000. godine prije nove ere. Neki od najstarijih zapisa ikada se mogu pronaći obojeni ili oblikovani na stijenama u dolini smrti. Smatra se da su neka od ovih dijela stvorili ljudi iz Mexit Flat kulture, koji su u ovoj dolini živjeli od 3000. godine prije nove ere do prvog vijeka nove ere. Međutim, vjeruje se da je većina dijela nastala zahvaljujući Saratoga kulturi, koja je ovdje boravila između 500. i 1000. godine nove ere. Najviše zabilježene temperature u SAD-u. Dolina smrti je poznata po subtropskoj pustinskoj klimi, a posjetioci mogu da očekuju topla i duga ljeta i kratke zime. Međutim, 10. jula 1913. godine je u Furnace Creeku izmjerena temperatura od 56 stepeni Celzijusa, što je najviša temperatura ikada zabilježena u SAD-u. Dom 1000 različitih vrsta biljaka. Uprkos ekstremnim temperaturama i pustinskom okruženju, dolina smrti ima iznenađujuće razvijen život biljaka. Neke se nastane na dnu doline i prilagođavaju se oskudnim količinama padavina rastom nevjerovatno dugog korijenja. Više stotina gradova, duhova i rudnika. Dolina smrti nije bila destinacija samo The Lost 49. grupi pionira sa istočne obale SAD-a koji su 1849. godine za vrijeme kalifornijske zlatne groznice prelazili dolinu na putu do zlatonosnih polja. Tokom srednjeg i kasnog 19. vijeka mali gradovi su se proširili cijelom regijom kada je sve više putnika počelo da koristi dolinu kao usputnu stanicu. Ovo je postalo još učestalije kada su hiljade rudnika zlata, srebra, bakra i boraksa počele da se pojavljuju na zapadu. Kada je zlatna groznica počela da jenjava, središnji gradovi su krenuli da se zatvaraju. Mnogi su narušeni vremenskim uslovima, a neki postoje i danas. Najniža tačka u SAD-u. Najniža tačka u SAD-u se nalazi upravo u dolini smrti, sliv Bedwater, koji se nalazi 86 metara ispod nivoa mora. Tu se nalazi nizak nivo loše vode, po čemu je mjesto i dobilo ime, koja nije za piće, ali privlači floru i faunu. Scottijev zamak. William Scott ili Scottie ubijedio je milionera iz Chicaga Alberta Musea Johnsona da investira u imovinu u dolini smrti. Scott je rekao Johnsonu da postoje izobilje zlata u lokalnom rudniku, ali kad se ispostavilo da to nije istina, njih dvojica su nastavili da se druže i ostvarili neobično prijateljstvo.